Izvolite. Zahvaljujem predsedavajuća. Problem sa privatizacijom Studija B su nerešeni imovinski odnosi, odnosno zaostala dugovanja i nerešen spor sa nekadašnjim deoničarima Studija B. Naime, Radnički savet Studija B je 15. aprila 1991. godine uputio poziv svim zaposlenima da, i penzionerima naravno, da otkupe interne deonice i na poziv se javilo 86 deoničara. Do 28. februara 1992. godine cena je u potpunosti isplaćena, a deoničari su stekli pravo na godišnju dividendu. Međutim, 15. februara 1996. rešenje o otkupu deonica je jednostavno poništeno i na čelo Studija B je postavljeno novo rukovodstvo, a tada je predsednik Skupštine bio Nebojša Čović. U dopisu Upravnog odbora Studija B, upućenom od strane novog rukovodstva, svim deoničarima stoji, citiram: Upravni odbor radiodifuznog javnog preduzeća Studija B je analizirao imovinske odnose nastale preuzimanjem osnivačkih prava od strane grada Beograda i s tim u vezi ukupne obaveze osnivača prema osnovnom preduzeću i deoničarima koje su uložili sopstvena sredstva za otkup kapitala ranije radiodifuznog preduzeća Studija B. Osnivačkim aktom javnog preduzeća imovina deoničara je zaštićena i izuzeta iz ukupne imovine Skupštine grada Beograda. Međutim, ono što se u realnosti dešava jeste jedna opšta otimačina društvene imovine. Dešava se da je Studio B unakažen, otet i pretvoren u lični servis Aleksandra Vučića i zapravo je, da kažem, neka senka Studija Pink. Ovo ruglo koje se čini sa medijima u Srbiji može da prestane ako oformimo anketni odbor koji će za početak da istraži imovinu Studija B, kome Studio B pripada, ko zloupotrebljava i pravo i pravdu i zakon i prava građana prosto poništava. Pa kad se još pozabavimo kvalitetom programa Studija B i u čijoj je on svrsi, kome služi, onda možda konačno počnemo i ono najvažnije, da oslobađamo medije u Srbiji. Jer poznato je da svoje laži i svoje izdaje Aleksandar Vučić najbolje održava putem medija, a Studio B...